Prošlo je 7,5 decenija od davne 1928. godine kada se pojavila prva ideja Šumadijskog društva Karađorđe o formiranju Zavoda za vaspitanje i obrazovanje gluve dece i 5,5 decenija od kada je komitet 1949. godine doneo rešenje da se osnuje Dom gluvih i kada je ustupljena nacionalizovana zgrada u ulici Starine Novaka 33. Tokom 55 godina prerasla je u školu koja u svom sastavu ima predškolsku ustanovu od 1982. godine, osnovnu školu od 1963. godine i srednju stručnu školu od 1949. a od iste godine i dom. Danas naša škola zauzima centralno mesto u obrazovanju i vaspitanju slušno oštećene dece šumadijskog regiona. Opremljena i prilagođena osnovnoj funkciji, razvoju sluha i govora kao i edukaciji dece sa kompleksnim hendikepom. Rad sa slušno oštećenom decom najranijeg uzrasta počinje u predškolskoj ustanovi koja je namenski izgrađen prostor opremljen adekvatnim nameštajem, učilima i didaktičkim sredstvima, potrebnom aparaturom. U predškolskoj ustanovi se obavlja habilitacija i rehabilitacija govorno-jezičkog razvoja dece sa oštećenim sluhom kroz individualni audiolingvistički tretman. Kroz igru se usvajaju osnovni matematički pojmovi, upoznaje okolina, razvija zdravstvena, fizička i likovna kultura i dete se kao celovit biopsihosocijalni entitet sprema za polazak u školu. Osnovna škola predstavlja osnovnu kariku u jedinstvenom školskom sistemu. Nastava je organizovana kao razredna nastava od 1. do 8. razreda. Zbog različitog slušnog statusa i psihofizičkih sposobnosti dece koje upisuju prvi razred, nastava se realizuje uz pomoć savremenih auditivno-tehničkih pomagala KSAF-a za individualni i grupni rad. Najnoviji program obogatio je nastavu sa novim programom, a to je fonetska ritmika kao vid obavezne vannastavne aktivnosti. Na časovima fonetske ritmike preko ritmičkih stimulacija, kroz pokret i igru mi utičemo na razvoj govora gluvog deteta. Posebna pažnja se posvećuje kvalitetnom izgovoru i korišćenju ostataka sluha. Logopedskim kao i slušno-govornim vežbama obuhvaćeni su svi učenici, a rad se odvija u specijalno opremljenim kabinetima. Srednja škola je poslednja faza u edukaciji slušno oštećene dece. U našoj školi se godinama obrazuju učenici u sledećim područjima rada: tekstilstvo i kožarstvo, mašinstvo i obrada metala, hemija, nemetali, grafičarstvo i lične usluge. U školi se obavlja teoretski deo nastave u kabinetima, praktična nastava se obavlja u otvorenoj privredi u sledećim radnim organizacijama: Zastava automobili, Grafopromet, Diork, Obuća Zlatko. Ovakav način obrazovanja pokazao se kao efikasan jer olakšava našoj deci ranu integraciju u širu društvenu sredinu.
U školi se sprovodi takođe i izborna nastava osavremenjena nabavkom kompjutera uz pomoć kojih stiču neophodna znanja za uključivanje u savremene tokove života. Van nastavnim aktivnostima u kojima dolazi do izražaja kreativnost učenika poklanja se posebna pažnja. Svoja interesovanja zadovoljavaju u mnogobrojnim sekcijama, a uspešnost rada sekcija pokazuje učestvovanje naših učenika na brojnim smotrama, priredbama, takmičenjima i osvojene nagrade i stečena priznanja. Vaspitni rad u domu predstavlja integralni deo nastavnog rada kojim se organizuje život, rad i dnevni režim rada za sve učenike. Taj rad ima dvostruki zadatak. Prvi da formira kod dece određeno socijalno ponašanje, a drugi da nauči pojedinca da racionalno koristi van nastavno vreme za lično usavršavanje, a učenici su pod neprestanim nadzorom vaspitnog i medicinskog osoblja. Nadgradnjom trećeg sprata internat je postao moderan objekat sa 18 soba i velikim dnevnim boravkom opremljen nameštajem primeren dečjim potrebama, čime je stvoren prijatan porodični ambijent. Početkom 2004. godine uz pomoć humanitarne organizacije otvara se audiološki centar opremljen savremenim aparatima za dijagnostiku i iste godine škola dobija rešenje o proširenju delatnosti čime se intenzivira razvoj ustanove. U školi je zaposleno 50 ljudi, od toga 29 defektologa. Ovaj odabran, a iznad svega stručan i humani kolektiv prati najsavremenije trendove u surdopedagoškoj nauci i sa uspehom ih primenjuje otvarajući vrata novoj, modernoj školi.